U današnjem video radu objavljujem vest da je Srbija nabavila za svoju vojsku višecevne raketne sisteme Puls i bespilotne letelice Hermes 900 iz Izraela. Naime, kako sam to već najavio u video radu o radarima Groundmaster 200, koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana, iz Izraela se nabavljaju radari za trupnu PVO, ali su po hitnom postupku nabavljeni i mnogo moćniji složeni borbeni sistemi. Kako je to većina svetskih medija objavila i par domaćih, izraelska kompanija Elbit Systems je jednoj evropskoj zemlji prodala ove borbene sisteme u vrednosti od 335 miliona američkih dolara. Vest glasi da je kompanija Elbit Systems dobila ugovore u ukupnoj vrednosti od približno 335 miliona dolara za snabdevanje odbrambenih sistema jedne evropske zemlje. Ovi ugovori uključuju isporuku Pulse, Precise and Universal Launching Systems, raketnih sistema i raketa za iste, kao i Hermes 900 bespilotnih letećih sistema UAS, opremljenih naprednom avionikom i podvesnim sistemima. Ugovori će se realizovati na period od 3 godine i 6 meseci. Ta evropska zemlja je Srbija, koja ih je nabavila kao protivtežu nabavke turskih bespilotnih letelica Bayraktar TB2 i višecevnih raketnih sistema M142 HIMARS za hrvatsku vojsku. Kako je u medijima predsjednik Srbije najavio, bespilotne letelice će biti isporučene već sledeće godine, a raketni sistemi će biti isporučivani u narednih par godina, zaključno sa 2028. godinom. Puls, višecevni raketni sistemi kompanije Elbit Systems, pruža sveobuhvatno i isplativo rešenje sposobno za lansiranje nevođenih raketa, precizno vođene municije i balističkih projektila različitog dometa. Puls lancer je montiran na kamionsku šasiju pogona točkova 6x6, a može biti i na gusjeničnoj platformi visoke prohodnosti, omogućavajući značajno smanjenje troškova održavanja i obuke, što se pre svega odnosi na točkašku verziju ovog raketnog sistema. Kao što to pokazaju sadašnji sukobi i mnogi prethodni, sukob Rusije i Ukrajine doveo je do povećanja budžeta za odbranu u Evropi, a klasičan primer za to je Grčka. Naime, grčka vlada razmatra da zameni svoje zastarele višecevne raketne sisteme MLRS M270 sa izraelskim Puls ili Lockheed Martinovim M270 varijante A2. Puls raketni sistem se može prilagoditi da nosi razne rakete u dva zatvorena lansirna kontejnera, i to po 36 raketa Grad kalibra 122 mm u dva modula po 18 raketa svaki, ili 26 raketa u dva modula po 13 raketa LAR 160 kalibra 160 mm ili Akular raketa. Takođe može da lansira 8 raketa tipa Ekstra kalibra 306 mm u dva modula po 4 rakete, ili dve balističke rakete Delilah kalibra 330 mm u dva modula po jedna, ili 4 taktičke balističke rakete Predator Hawk kalibra 370 mm u dva modula po dve. Sa raketama tipa Grad ovaj raketni sistem ima domet do 40 km, a raketama LAR 160 46 km. Sa raketama Akular kalibra 122 mm domet je do 35 km, a sa raketama Akular kalibra 160 mm je 40 km. Raketama Ekstra kalibra 306 mm je do 150 km, a balističkim projektilima Delilah kalibra 330 mm domet je do 250 km, dok je sa balističkim raketama Predator Hawk kalibra 370 mm domet do 300 km.
Raketa Grad i LAR-160 su nenavođene rakete, dok rakete Akular-122 i Akular-160 imaju inerciono i navođenje putem GPS satelitskog sistema. Rakete Ekstra imaju takođe GPS i inerciono navođenje, kao i balističke rakete Predator Hawk, dok rakete Delilah i kamikaze dronovi Sky Striker imaju pored GPS i inercionog navođenja i optičko i IC navođenje u završnom delu putanje, pa su zato znatno precizniji u dejstvu po cilju. Pulse, višecevni raketni sistem, je takođe sposoban da nosi i lansira Sky Striker planirajući kamikaza municiju, što je jedinstvena karakteristika među višecevnim raketnim sistemima. Kamikaza dronovi Sky Striker imaju domet preko 100 km, a 6 dronova je spakovano u jedan lansirni kontejner. Ovi kamikaza dronovi mogu da gađaju pokretne mete za razliku od drugih projektila raketnog sistema Pulse, a takođe mogu da se vrate i slete nakon izviđanja i mogu se ponovo upotrebiti. Cena jednog sistema, odnosno raketnog diviziona Pulse, je 150 miliona američkih dolara, a dva diviziona su plaćene oko 300 miliona dolara, dok je ostatak od 30 miliona američkih dolara namenjeno za kupovinu bespilotnih letelica Hermes 900. Pošto je Holandija nabavila za svoje oružane snage 20 lansirnih vozila raketnog sistema Pulse za 305 miliona dolara, to znači da je i Srbija nabavila dva nepotpuna artiljerijska diviziona sa po 10 lansirnih vozila u svakom. Bespilotna letelica Hermes 900 je višenamenska bespilotna letelica kompanije Elbit Systems, dizajnirana za obavljanje širokog spektra misija, uključujući prevlast u vazduhu u području izviđanja i konstantno izviđanje, slanje obaveštenih podataka, nadzor, detekcija ciljeva i izviđanje širokog spektra kopnenih i pomorskih ciljeva. Prema kompaniji Elbit Systems, bespilotnu letelicu Hermes 900 je odabralo preko 20 kupaca širom sveta. Izraelske odbrambene snage IDF naširoko koriste bespilotnu letelicu tipa Hermes 900 u sukobima na Bliskom istoku. Prema javno dostupnim stranim izveštajima, cena bespilotne letelice Hermes 900 je oko 7 miliona dolara po letelici, a na tu cenu treba dodati i cenu zemaljske komandne stanice, prateću opremu, rezervne delove i obuku operatera. Kako jedan sistem Hermes 900 čine 3 bespilotne letelice i komandna stanica, dolazi se do iznosa od 30 miliona dolara za kompletan sistem. Predsednik i izvršni direktor kompanije Elbit Systems, Bezhalel Mahlis, je rekao: "Ponosni smo što podržavamo našeg evropskog klijenta sa naprednim i raznovrsnim odbrambenim rešenjima koje poboljšavaju operativnu efikasnost i prilagodljivost. Ovi ugovori odražavaju globalno poverenje u naše inovativne sisteme kao što su Pulse i Hermes 900, koji su dizajnirani da ispune širok spektar zahteva misije." Bespilotna letelica kompanije Elbit Systems Hermes 900, nazvana na hebrejskom Kočav, u prevodu zvezda, je izraelska bespilotna letelica srednje veličine u kategoriji male, odnosno Medium Altitude High Endurance, je dizajnirana za obavljanje taktičkih misija sa povećanom nosivošću korisnog tereta, koja leti na srednjim visinama do 10.000 metara i dugotrajne letne izdržljivosti. To je naslednik serije bespilotnih letelica tipa Hermes 450, jedna od najrasprostranjenijih vojnih bespilotnih letelica danas na svetu. Bespilotna letelica Hermes 900 ima letnu izdržljivost od preko 30 sati i može da leti na maksimalnoj visini od 9100 metara sa primarnom misijom izviđanja, nadzora i komunikacije. Hermes 900 ima raspon krila od 15 metara i masu od 970 kg sa sposobnošću nosivosti od 300 kg korisnog tereta.
Varijante za podvešavanje uključuju elektrooptičke, odnosno infracrvene senzore, radar sa sintetičkim otvorom za identifikaciju cilja na zemlji, odnosno SAR, komunikacije i elektronsko izviđanje, elektronsko ratovanje i hiperspektralne senzore. Posadu sistema čine 2 operatera u zemaljskoj stanici. Ukupna nosivost bespilotne letelice iznosi 450 kg. Njena dužina je 8,3 metara, razmah krila 15 metara, a ukupna poletna masa 1100 kg. Pogoni je jedan klipni motor Rotax 916 snage 210 konjskih snaga. Njena maksimalna brzina iznosi 220 km na čas, dok je njena brzina krstarenja 112 km na čas. Njena letna izdržljivost je 36 sati, a plafon leta 9100 metara. Od naoružanja nosi Spike protivoklopne vođene rakete. Sve u svemu Hrvatska za sada nabavlja 8 američkih višecevnih lansera raketa M142 HIMARS i 48 raketa dometa do 70 km, kao i 6 naoružanih bespilotnih letelica Bayraktar TB2 turske proizvodnje, što znači da će Vojska Srbije svakako imati premudstvo u broju višecevnih lansera raketa, a sa bespilotnim letelicama Hermes 900 ne može u potpunosti parirati turskim Bayraktarima, već kineskim CH-95, koje su naoružane bespilotne letelice. Takođe nije ni poznato ni koje rakete su kupljene za izraelske raketne sisteme Puls, niti njihova količina. Postaje upitno koliki će biti paritet u vatrenoj moći u odnosu na raketni sistem M142 HIMARS u hrvatskoj vojsci. Naravno, Hrvatska uvek može da pored nabavljenih raketa familije GMLRS, odnosno Guided Multiple Launch Rocket System, dokupi moćnije rakete GLSDB, odnosno The Ground Launch Small Diameter Bomb, ili najmoćniji iz familije balističkih raketa ATACMS, odnosno Army Tactical Missile System, pa da se ravnoteža vatrenoj moći promeni u korist hrvatske vojske. I ono što je za nas najvažnije, sada je konačno postalo jasno da se kupovinom izraelskih višecevnih raketnih sistema Puls definitivno odustalo od završetka projekta domaćeg višecevnog lansera raketa Šomadija, što je prava šteta, jer kada su zemlji korisnik ovakvih raketnih sistema i proizvodi taj sistem, to znači njegovu mnogo veću borbenu raspoloživost u slučaju eventualnog sukoba.